Ove godine 4 hrvatska tenisača su u našem glavnom turniru u singlu. Marin Čilić, 18. igrač svijeta, evo dolazi nam nakon velikih uspjeha u Queen's Clubu kojega je osvojio jako dobrog rezultata i na Wimbledonu. Punio sam pouzdanja i u jako dobroj formi. Sa nama je 4. puta zaredom i Ivan Dodik koji je isto imao jako dobar rezultat u Queensu, tukao nam je Joa Tsongu. Antonio Vejić prvi puta u glavnom teniskom turniru i ove godine odlučili smo dati pozivnicu jednu našem mladom perspektivnom igraču Mate Paviću koji je također nedavno dobio 41. igrača svijeta Robina Haasea u Hertogenboschu. Predstavljamo večeras novi spot Hrvatske turističke zajednice koji je nastao u suradnji sa Turističkom zajednicom Istarske županije. Spot se zove Krasna zemljo, dakle Krasna zemljo Istro mila, i u tom spotu pokazujemo Istru, sve njezine ljepote i prirodne i kulturne i ljude uz autentičnu glazbu, uz autentičan zvuk. Ideja je bila prikazati Istru na takav način da svatko tko u svijetu bude gledao taj spot reče tamo moram otići, da ne može odoljeti, a da ne dođe u Istru koja je tako lijepa, tako poželjna. Ovo je toliko drugačije od dosadašnjih mojih skladbi i totalno svega što smo napravili. Tako osjeća se jedan taj istarski miris i melos, baš se čak i paše se, ali zaista i glazba je tako drugačija i snimanje je bilo sjajno, vrlo čak i bilo na neki način i ležerno ispalo, tako dobra ekipa bila. Well, I actually visited Umag for the first time about a year ago when I was in Croatia filming an entire series called Wonders of Croatia, which will air on HRT this summer. And when I was here in Umag, obviously the one thing that they really focused on and said that is a real highlight for the city is the tennis tournament. But unfortunately, during the time that I was here, I wasn't able to attend. So it's only natural that I come right at the perfect time, not only to promote the series, but also to be here in Umag when it's really shining at its best.